Reality Zadruga 2 se emituje već 9 meseci, a gledaoci i obožavaoci ovog TV formata vrlo često nemaju granicu. Sadržaji koji se pojavljaju na društvenim mrežama izuzetno su neprijatni i uvredljivi. Danas je na jednoj grupi osvanula fotografija učesnica Zadruge bez trunke šminke. Na kolažu mogu se videti Stanija Dobrojević, Luna Ćogani, Ana Korać i Ljuba Pantović bez trunke šminke i sa problematičnom kožom. Ispod objava usledila je lavina komentara. Grozota i užas, kao da nisu žene već čudovišta. Fuj, nema ružnih, sve su žene lepe, samo su neki od komentara.